Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Dobar dan, moje ime je Adna Ganibegović, a počinje Vjesnik. U drugom danu posjete Palmira i Eichhorst našoj zemlji, predstavnici Evropske unije i Amerike su se sastali sa interresornom radnom grupom za izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Eichhorst i Palmir su zadovoljni onim što su čuli od članova ove grupe, a mi smo iznenađeni činjenicom da su parlamentarci na sastanak uopće došli, uzimajući u obzir da se na redovnim sastancima, kada se stvarno treba pričati o izmjenama, obično ne pojavljuju. Potrebne su nam izmjene, a za izmjene nam je potreban kvorum. U svemu tome, nakon današnjih sastanaka smo sigurni da međunarodna zajednica neće servirati gotova rješenja. Oni od nas očekuju usaglašene stavove i na koncu reforme u 2021. Predstavnici interresorne radne grupe imaju i zadatak i obavezu, kao i predstavnici svih stranaka koji su članovi ove grupe, da rade na unapređenju izbornog zakonodavstva, da pojačaju njegovu nepristrasnost, transparentnost i da pojačaju povjerenje svih građana u izborni proces. I to je upravo ono što se nadamo da će postići kroz svoj rad. 2021. godina je upravo godina da se provedu sve ove promjene. Neophodno je provesti i ograničene ustavne reforme koje bi omogućile i provedbu svih relevantnih presuda kako Europskog suda za ljudska prava, tako i presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, a isto tako omogućila i neka tehnička unapređenja samog izbornog procesa. Isto tako pozivamo međuresornu radnu grupu da angažuje obavezno i stručnost koja postoji u okviru Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, civilnog sektora i međunarodnih organizacija, kako bi se za naredni izborni ciklus poboljšali i pravičnost i transparentnost izbora i omogućio odgovarajući pristup izborima svima. Sjedinjene Američke Države i Evropska unija stoje zajedno, rame uz rame, u nastojanju da pomognu ovaj proces. Mnogo je posla još potrebno uraditi, ali opet napominjem, Sjedinjene Američke Države i Evropska unija su partner i interresornoj radnoj grupi i tu su kao i saveznici i najbolji zagovornici svih promjena koje je potrebno realizovati. Prvo je 5 presuda suda iz Strasbura, ostalo je sve predmet dogovora. I mislim da su i predstavnici HDZ-a i SNSD-a napokon shvatili da je to neminovnost, da se Ustav mora promijeniti i mi moramo na tom planu raditi. Mene malo brine stav iz Republike Srpske, jer predsjednik Dodik stalno govori da on ne želi da ide u promjene Ustava, ali 5 presuda suda iz Strasbura su obavezi gospodina Dodika. Kada je u pitanju asimetričan izbor u predsjedništvu, ja vam mogu reći kao neko ko dolazi iz SDA, ja smatram kao pravnik da u jednom organu ne možete imati asimetričan izbor članova predsjedništva. Jednog da birate direktno iz Republike Srpske, time je njegov legalitet i legitimitet jači, a dvojcu da birate indirektno, da li u parlamentu federacije ili u parlamentu države Bosne i Hercegovine. To po nama nije prihvatljivo. Mislim da su zaista ovaj puta stavovi i Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije u jednoj, rekao bih, da idu u istom smjeru. Zajednički stav je da nas potaknu, da ubrzaju ove razgovore, da dođemo što je moguće prije do rješenja u izbornom zakonu, naravno ograničeno i u samom Ustavu, i mi smo čuli zapravo to da je najbitnije
otkloniti sve one diskriminacije koje jesu utvrđene presudama Evropskog suda za ljudska prava, ali jednako tako i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Dakle, otkloniti diskriminaciju prema onima koji se ne izjašnjavaju kao pripadnici konstitutivnih naroda, ali jednako tako ukloniti diskriminaciju prema jednom čitavom konstitutivnom narodu. Nije moguće očekivati od ove interesovane radne skupine da ta politička pitanja sama riješi. Palmer i Ajhorst su se sastali sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Prvo pojedinačno, pa su onda na raport otišli zajednički. Džaferović i Komšić odbijaju asimetrično rješenje, a Dodik odbija stati pored zastave Bosne i Hercegovine. Još jedan normalan dan u bosansko-hercegovačkoj politici. Neslaganja i skandali. Oni nas brukaju, a mi šutimo i u nevjerici posmatramo. Istina, mi smo s naše strane, odnosno kabinet moj i ja, smo im uručili jedan papir u kojem predlažemo da se fokusiramo na ono što su izmjene izbornog zakona koje bi trebale dekriminalizirati taj cijeli izborni proces. Da imate pravu volju birača na izborima, a ne falsifikovanu, jer svi smo mi svjedoci da se iz ciklusa u ciklus dešavaju velike izborne krađe, prevare, u samom danu glasanja, onda kod brojanja, da žalbeni postupci ne daju baš toliko efekta. Bilo kakva asimetrična rješenja kada je u pitanju izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine za mene nisu prihvatljiva. Ona su, ja bih rekao, i opasna zato što ta asimetrična rješenja daju različit legitimitet, a shodno tome i autoritet i snagu članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Sva tri člana predsjedništva moraju imati istu vrstu izbornog legitimiteta ako hoćemo da govorimo o istoj vrsti autoriteta i snage pozicije. Ako ćemo razgovarati o tome, onda treba da razgovaramo i onome što danas stvarno imamo kao problem u Bosni i Hercegovini, a to je funkcioniranje Doma naroda federalnog parlamenta, jer se on pokazao kao ozbiljna kočnica u funkcioniranju entiteta Federacija Bosne i Hercegovine, jer nikada nećemo zaboraviti da 3 godine nemamo vladu Federacije Bosne i Hercegovine, da već nekoliko godina nemamo sudije Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine, a to je sve zbog toga što jedna politička stranka ima ključ koji može da zaključa taj proces. Pitanje izbornog zakona nije samo pitanje SDA i HDZ-a, to je pitanje cijele Bosne i Hercegovine i svih parlamentarnih stranaka u Bosni i Hercegovini. Poslije sastanka sa Palmerom javnosti se obratio i Dodik. On kao i ostali politički predstavnici RS-a zagovaraju da stanje oko izbora člana predsjedništva u RS-u ostane onako kako i do sada, direktno, te naglašava da RS neće učestvovati u pregovorima o izboru članova predsjedništva u federaciji. Za Dodika je priča o asimetriji, ali i bi za neuspjeli dogovor između Hrvata i Bošnjaka. Priča o asimetriji, ali i bi za neuspjeh dogovora između Bošnjaka i Hrvata, koji potežu Bošnjaci kako bi, koliko razumije, Hrvati nemaju ništa protiv toga da to bude birano direktno u Republici Srpskoj na neki drugi način ovdje u federaciji. I Bošnjaci to potežu kako bi time zalegli iza tog rješenja da se ništa ne bi desilo. Dakle, ja nemam ništa sa izborima u federaciji članova predsjedništva. Neka se on dogovore, neka biraju direktno, nikakav problem ja nemam tu. Da se dogovore da ga biraju na Marsu ili da mora da prođe kroz neke skenere, isto tako nemam ništa protiv. Ali u svakom slučaju da očekuju da ćemo mi, zbog tog njihovog kvazi stava koji smo slušali zadnjih 15 godina, ovdje ponovo mi nešto mijenjati, to apsolutno ne mogu da očekuju. Dakle, ta njihova priča je zabludna.
Ono što u Republici Srpskoj treba razmišljati jeste da se ukine Vijeće naroda, a ne da se to modelira kako to Džaferović hoće. I bolje mu bilo da ne poteže to pitanje, inače smo veoma skloni da ovo Vijeće naroda ukinemo, jer nije dio Dejtonskog aranžmana, nego je to dio nasilja koje je nametno međunarodna zajednica. Da bismo uopće razmišljali o Evropskoj uniji, potrebno je istjerati vraga sa glavne državne bolnice Ekcusa. U posljednje vrijeme u toj ustanovi sve češće, uključujući i jutros, borave pripadnici SIPE i tužilaštva. A koji se vrag dešava tamo, poznato je samo menadžmentu i istražnim organima. Javnost i oštećeni znaju da njihovih najmilijih više nema, a na bolji svijet su otišli pod sumnjivim okolnostima. Kakve su to okolnosti bile, utvrdit će izuzeta dokumentacija osoba koje su se tokom pandemije liječile ili su preminule u toj ustanovi. Inspektori SIPE ponovno su vršili pretrese i izuzeli obimnu dokumentaciju osoba koje su preminule ili se liječile od koronavirusa na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu po naredbi Općinskog suda. Kako je kazao glasnogovornik SIPE Luka Miladinović, pretresi se dovode u vezu sa teškim krivičnim djelima protiv zdravlja ljudi, a u vezi sa krivičnim djelima nesavjesnog liječenja i zloupotrebe položaja i ovlasti. Prema informacijama iz tužilaštva kantona Sarajevo, radi se o nastavku istrage u sklopu ranije formiranog predmeta. Vrše se provjere i izuzima se određena dokumentacija po naredbi Općinskog suda u Sarajevu i tužilaštva kantona Sarajevo, potvrdila glasnogovornica Azra Bavčić. Oglasili su se iz KCUS-a kazavši da nije bilo pretresa. Zbog istinitog informisanja javnosti, KCUS obavještava da su pripadnici SIPE u sklopu ranijeg postupka došli u KCUS da izuzmu dokumentaciju koju nisu izuzeli u prethodnom dolasku, saopćili iz KCUS-a. N1 s druge strane saznaje kako su ove aktivnosti povezane sa ranijim predmetom tužilaštva kantona Sarajevo, koji je formiran na osnovu pisma anestezijologa KCUS-a, ali i prijava nakon dva smrtna slučaja tokom liječenja na KCUS-u. Prema nezvaničnim informacijama, pretresi se dovode u vezu s teškim krivičnim djelima protiv zdravlja ljudi, kao i krivičnim djelom nesavjesnog liječenja, ali i zloupotrebe položaja. Prema informacijama raporta, istražitelji su bili i u posebnom respiratornom centru, gdje su bili priključeni takozvani malina respiratori, kao i u tehničko-ekonomskom bloku. Navodno se izuzima i dokumentacija o kisičkim instalacijama koje su bile problematične i nedovoljne za snabdjevanje COVID pacijenata smještenih u tom odjelu. Povodom ovih pretresa i izuzimanja dokumentacije oglasila se i supruga preminulog Želimira Altarca Čička, Edina Gugać, koja je kazala kako nije iznenađena novim dešavanjima na KCUS-u, te da je vrijeme da oni koji su krivi za nesavjesno liječenje odgovaraju. Gugać je najavila tužbu protiv KCUS-a, ali i otkrila šokantnu informaciju. On je ušao kao COVID negativan pacijenta i izašao doslovno u vreći. Nisam još uvijek podnijela tužbu jer mi nisu dali dokumentaciju. Nisu mi vratili ni njegov privatni telefon. A neko je obavio poziv sa tog telefona gore na KCUS-u. Imam dokaze jer moj suprug je bio na pretplati i na listingu sam vidjela da je neko obavio poziv u mjesecu maju sa njegovog broja. Ostala sam šokirana. Također Gugać moli da joj vrate telefon preminulog supruga, te dodaje da je na otpusnom pismu njenog supruga mnogo nelogičnosti i neistina, pa da u isto i ne vjeruje. Podsjećamo i na nedavno emitovan prilog o pisanju The Bosnian Timesa o prepravljanju temperaturnih listi COVID pacijenata na Kliničkom centru. Kako navode insajderi The Bosnia Timesa, na KCUS-u je u toku falsifikovanje dokumentacije preminulih pacijenata. U posljednjih mjeseci i po dana, tačnije od 13. maja pa do sada, na KCUS-u traje ubrzana akcija prepravljanja temperaturnih listi pacijenata koji su umrli u izolatorijima klinike za plućne bolesti na Podhrastovima i na posebnom respiratornom centru, koji je u međuvremenu i rasformiran. Insajderi The Bosnia Timesa u službama KCUS-a najprije su signalizirali da je iz centralnog magacina nedavno trebovana vrlo velika količina blanko temperaturnih listi, na stotine komada, a što nije uobičajena praksa. Istraživački tim The Bosnia Timesa zatim je došao do saznanja da je menadžment KCUS-a odredio mali tim pouzdanih medicinskih sestara koje su dobile zadatak da iznova na čiste obrasce temperaturnih listi ispisuju podatke o toku bolesti, terapiji i svim detaljima vezanim za umrle pacijente koji su liječeni u KCUS-u od COVID-19. The Bosnia Times je došao i do imena četiri medicinske sestre. Radi se o M.A.G., J.H., E.S. i I.M.,
koje su inače zaposlene na hematologiji, maksilofacijalnoj klinici i anesteziji. The Bosnia Times nadalje pojašnjava važnost dokumenta nazvanog temperaturna lista. Radi se o dokumentu koji je uz pacijenta tokom liječenja, zakačen na krevet. U listu se upisuje ne samo temperatura bolesnika, nego i svaka tableta, injekcija, infuzija ili bilo koji drugi tretman koji se na bolesniku primijeni, kao i vrijeme davanja terapije. U slučaju umrlih od COVID-19, posebno važan podatak je marka respiratora na koji je bio priključen, vrijeme intubiranja, trajanje rada respiratora, količina kisika koji je primio, pritisak i na koncu vrijeme smrti. U slučaju kada postoji sumnja u uzrok smrti, to jest u moguće nesavjesno liječenje kao uzrok, temperaturna lista je uz ostale nalaze i obdukciju ključni dokaz kojim se dokazuje da li je bilo ljekarske greške ili je pacijent tretiran po utvrđenim protokolima. Da li afera sa kliničkog centra u Sarajevu postaje jasnija i dobija novu, veću dimenziju? Činjenica je da su brojne nelogičnosti prisutne i da su mnogi ljudi preminuli, čijom greškom ostaje da tužilaštvo i sud dokažu. Ko je nesavjesno liječio, a ko zloupotrijebio položaj na kliničkom centru, ostaje da vidimo. Ovoliko humanitarne pomoći Bosna i Hercegovina nije dobila ni u ratu. Donacije vakcina iz raznih država i raznih proizvođača pljušte kao kiša po Bosni i Hercegovini, a Zoran Tegeltija likuje, izašao da se slika zajedno sa Novalićem. Jutros iz Mađarske je stigla isporuka od 200.000 Sinopharm vakcina. Tegeltija i Novalić su se pohvalili da smo ovu sadaku dobili njihovim zalaganjem. Pohvalili su se i činjenicom da će Bosna i Hercegovina 50% stanovništva imunizirati donacijama, sadakom. Ne znamo trebamo li ih pohvaliti za izuzetne vještine iznude ili zaplakati nad činjenicom gdje živimo i ko nas vodi. Jutrošnjom isporukom vakcina u Bosnu i Hercegovinu će stiglo 928.000 doza vakcina. To je količina koja je u principu dovoljna da se vakcinišu takozvane prioritetne grupe građana u Bosni i Hercegovini. Sa novim isporukama vakcina koje su planirane u drugom kvartalu, Bosna i Hercegovina će biti spremna da pristupi masovnoj imunizaciji građana. Imamo dogovorenu isporuku do kraja jula, 1.128.000 doza vakcina. Unutar te isporuke za treći kvartal bit će isporuke iz sistema COVAX, EU mehanizma i naravno tu će biti uračunate isporuke vakcina koje je nabavila vlada federacije, 500.000 doza iz Kine. I tu su vakcine koje je uplatila vlada Republike Srpske, koje trebaju da dođu i jedan dio iz Rusije i jedan dio iz Kine. I sa 2 miliona doza vakcina koje će imati u drugom kvartalu, to je 3 miliona doza vakcina, što je otprilike dovoljno za 50% naših građana da se vakcinišu. Zahvaljujući veoma uspešnoj nabavci i kupovini vakcina, odnosno izuzetno uspešnoj kampanji vakcinacije u Mađarskoj, mi smo sada već u situaciji da možemo drugima da pomognemo. Poštovane dame i gospodo, države Zapadnog Balkana i Mađarska su uzajamno upućene i zavisne jedno od drugoj. Na putu ka Evropskoj uniji nužna je i reforma pravosuđa koja se može sprovesti izbacivanjem politike iz sudnice i rasvjetljavanjem zataškanih ubistava. Nakon što je u istrazi ubistva u slučaju Dženan Memić došlo do izuzetnog napretka, na red je došla i istraga ubistva mladića Davida Dragičevića u Banjoj Luci. Nakon 3 godine od ubistva procesi su se pokrenuli, a državno tužilaštvo je pozvalo Davidovu majku da da izjavu u svojstvu svjedoka. O detaljima istrage nisu mogli govoriti, ali jedno je sigurno. Istraga je počela, a pokazat će ko već večeras spava u cipelama. Desio se i taj dan. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je pozvalo u svojstvu svjedoka majku ubijenog Davida Dragičevića. Postupajuća tužiteljica je vrlo profesionalno pristupila ovom problemu. Postupak ubistva Davida Dragičevića je vrlo kompleksan, isto kao i slučaj Dženan Memić. Radit će se istraga kako u dijelu koji se tiče odgovornih za samo ubistvo, ali isto tako i za sve one propuste koji su evidentni od strane MUP-a Republike Srpske,
okružnog javnog tužilaštva, republičkog tužilaštva Republike Srpske itd. Sretna sam, tako mogu reći, što je došao ovaj dan da dajem izjavu u svojstvu svjedoka. Vidim da je tužilaštvo spremno da vodi istragu o ubistvu moga sina. Čekali smo 3 godine. Ja sam rekla, ja sam u stanju poslije 3 godine čekati još 3, ako treba, samo da slučaj bude riješen, da se odradi kako treba, da se ne brza, da se uradi, da svi koji su učestvovali u ubistvu, zataškavanju, nalogodavci, da svi budu procesuirani. Tako da se mi borimo za komplet sistem, koliko da ga srušimo ovakav kakav jeste i da napravimo nešto novo i bolje. Niko neće vratiti ni mog Davida, ni Murizovog Dženana, ali će vjerovatno spasiti neku drugu djecu, neke druge ljude. Ne znam, eto, nek to bude ono što se kaže naš amanet, jel, da ostavimo i za naše djece, da ne bude više takvih slučajeva. Da policija ubija umjesto da čuva našu djecu naveče kad izađu u grad. Izmjene izbornog zakona su glavna i goruća tema ovih dana. Jedni u klin, drugi u ploču. Jedni od svojih stavova ne odustaju. Ne odustaju ni drugi, a ni treći. I još uvijek se dijelimo na jedne, druge i treće. Kompromisa ni na vidiku, a samim tim ni reformi. Slijedi pregled ostalih vijesti. Izetbegović u pismu predsjednicima parlamentarnih stranaka dostavio prijedlog izmjena izbornog zakona kojim se presude Europskog suda za ljudska prava provode na temelju principa i rješenja sadržanih u takozvanom aprilskom paketu, a presude Ustavnog suda uklanjanjem postojeće asimetrije u funkcioniranju Vijeća naroda RS-a i Doma naroda Federacije, odnosno striktnog svođenja ovlasti Doma naroda Federacije na zaštitu vitalnih nacionalnih interesa, napisao Izetbegović. Mirsad Hadžikadić istakao da građani moraju imati mogućnost da direktnim putem biraju članove predsjedništva. Pod izgovorom legitimnog predstavnika Hrvata pokušava se osigurati izbor HDZ-a. Članica interresorne radne grupe za izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine Snježana Novaković-Bursać izjavila da je stav SNSD-a jasan te da RS podrazumijeva jednu izbornu jedinicu i da nema potrebe da se nešto mijenja. Još jedan član parlamentarne grupe za izmjene izbornog zakona, Dženan Đonlagić, ističe kako HDZ traži da im se ime ugradi i u Ustav i u izborni zakon. Nenad Nešić rekao da direktno birani član predsjedništva ima veći legitimitet od neposredno biranog, tako da DNS ostaje pri svom izboru. Kako će federacija birati svoje članove predsjedništva, to je stvar njihovog dogovora i mi se tu nećemo miješati, kaže Nešić. S teritorije RS-a treba da se bira jedan član predsjedništva i to isključivo direktno, kako je to bilo i do sada, rekla Jelena Trivić ispred PDP-a. Kristijan Schmidt će ove sedmice na Dubrovnik forumu imati prvi međunarodni nastup kao novi visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Od nešto više od 1000 testiranih u Bosni i Hercegovini pozitivno još 7 osoba na koronavirus, preminula jedna osoba. Dvoje državljana naše države s područja Hercegovine pozitivna na novi delta soj koronavirusa. Uzorci uzeti 1. jula. Grčka Bosni i Hercegovini donira 120.000 doza AstraZeneca. Haris Franić rekao da kanton Sarajevo možda neće morati ići u direktnu nabavku vakcina jer je izgledno da će donirane doze biti dovoljne da se postigne adekvatan stepen imunizacije. Zastupnica SDP-a u Crnogorskoj skupštini Draginja Vuksanović-Stanković rekla da su je na beogradskom aerodromu Nikola Tesla pretresali zbog političke pripadnosti. Nikada neću biti izdajnik da bih ušla u Srbiju, neću biti sluga i vazal zvaničnoj politici Srbije. Uvijek ću služiti svojoj Crnoj Gori, rekla Vuksanović-Stanković. Od informativne redakcije Fejsa za večeras. Ostanite uz naš program, društvene mreže i portal fejs.ba. Hvala na pažnji i doviđenja.